Danas ćemo predstaviti jedno informatičko rješenje, informatički sustav Gradsko oko koje smo naručili za potrebe komunalnog odjela grada Splita, a taj sustav ima cilj kreiranje, zaprimanje, prosljeđivanje i pregled, u stvari generalno upravljanje sa svim problemima, prijavama i predmetima koji su vezani za, koji su u domeni komunalnog sustava grada Splita. Znači, informatički sustav u stvari evidentira sve te zaprimljene prijave i stvara jednu centralnu evidenciju, a omogućava pristup raznim sudionicima, uključujući i građane. Gradonačelnik je spomenio, znači, upravo smo dobili informaciju da samo 10 gradova u Hrvatskoj je omogućio u stvari pristup građanima ovom sustavu na način da kroz sustav mogu unijeti svoja zapažanja i probleme koje su uočili i unijeti u sustav na način da se stvara centralna evidencija iz koja se onda prosljeđuje na sve nadležne službe unutar grada Splita i osobe koje su zadužene za rješavanje tog problema. Malo više informacija o tome kako sustav funkcionira će vam dati direktor firme